Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i salam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari i svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, svoj život uljepšati, zadobiti uz Allahu dozvolu njegovo zadovoljstvo, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledalci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu novu emisiju u serijalu emisija Vjera je obhođenje. Jedno od Allahu subhanahu wa ta'ala lijepih imena jeste El-Hakim, mudri, onaj čiji su svi postupci, sve riječi, sve naredbe, svi propisi mudri. Naprotiv, dosežu vrhunac svoje mudrosti. Na Dunjaluku postoje ljudi također koji su mudri, čije su odluke mudre, međutim, njihova mudrost ne može nikako se porediti sa mudrosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Allahova mudrost doseže vrhunac u svemu. Allah subhanahu wa ta'ala iz te svoje potpune mudrosti stvorio nas je različite. Odlikovao je ljude jedne na drugima. Neke od nas učinio je imućnim, a druge siromašnim. Jedne od nas učinio je učenim, a druge neukim. Jedne od nas učinio je vladarima, a druge potlačenima i tako. Allah subhanahu wa ta'ala to je učinio iz svoje potpune mudrosti. Allah najbolje zna da bismo uvidjeli suštinu zdravlja, suštinu bolesti, suštinu znanja i neposjedovanja znanja i slično. Allah najbolje zna da bi nam ovaj život imao smisla. Allah subhanahu wa ta'ala dakle iz te svoje potpune mudrosti odlikovao je ljude jedne na drugima. Međutim, odlika, najbolja odlika po kojoj se ljudi najbolje odlikuju jeste odlika imana. Odlika imana. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala rekao wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Vi ćete biti gornji, vi ćete biti bolji, vi ćete biti najbolji ako budete vjernici. Dakle, istinsko odlikovanje i vrednovanje jeste po vjeri. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala također kaže u svojoj plemenitoj knjizi inna akramakum inda Allahi etqakum. Doista je kod Allaha subhanahu wa ta'ala najbolji onaj koji ga se najviše boji. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao je vjernike nad svim drugim.
Zatim, među vjernicima odlikovao je one koji imaju znanje. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala o ovim dvijema vrstama odlika u suri Al-Mujadala, pa kaže Jalla wa'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala će uzdignuti one među vama koji vjeruju. Dakle, između svih ljudi Allah subhanahu wa ta'ala odlikovat će one koji vjeruju, a zatim između onih koji vjeruju odlikovat će one kojima je dato znanje. Zasigurno vrhunac u imanu i u znanju dosegnuli su Allahu subhanahu wa ta'ala najbolji robovi, najbolja stvorenja. Oni i niko drugi mimo njih. Jeste, tim putem krenuli su, kreću i kretaće mnogi, međutim, niko toliki iman i tako ogromno znanje neće dosegnuti kao što su dosegnuli Allahovi subhanahu wa ta'ala poslanici i vjerovjesnici. To su bili zasigurno najbolji Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi, najbolja stvorenja. I Allah subhanahu wa ta'ala sve što im je dao, dao im je najbolje. Zato na svima nama jeste da koliko smo u mogućnosti odlikujemo se njihovim odlikama. Ono čime su se oni odlikovali, što im je Allah subhanahu wa ta'ala podario, zašto su tražili od Allaha subhanahu wa ta'ala milost, blagodat, odliku određenu, to isto trebamo tražiti i mi, odnosno trebamo krenuti za njima. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, govoreći mu o prethodnim vjerovjesnicima i poslanicima u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu, dakle u objavi koju mu je objavio, kao što je rekao Jalla wa'ala, ula'ike alladine hadallah, febi hudahu muqtadi. To su oni koje je Allah uputio, pa se ti za njihovom uputom povedi. Ovo je Allah subhanahu wa ta'ala objavio svome vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alihi wasallam, naredivši mu da se povede za prethodnim poslanicima i vjerovjesnicima, da se upozna s njima, da se odlikuje onim odlikama kojima su se oni odlikovali. A nama, sljedbenicima Muhammeda sallallahu alihi wasallam, Allah je rekao, Allah je objavio, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَ. Vi u Allahom poslaniku imate najbolji uzor u svemu. Dakle, mi se trebamo povesti za Allahovim poslanikom alihi salatu wasalam, a on se povodio za prethodnim poslanicima i vjerovjesnicima. U ovom našem serijalu Vjera je obhođenje govorimo u ovoj sada emisiji o obhođenju, moralu, karakteru, ponašanju Allahovih poslanika i vjerovjesnika alihimu salatu wasalam. Kako su se oni obhodili, kakvog su bili karaktera, kakvog su bili morala, vladanja, Allahovi poslanici i vjerovjesnici. U ovoj emisiji govorimo o tome kroz Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu, kroz Kur'an i Kerim, vraćajući se dakle na kur'anske ajete u kojima Allah subhanahu wa ta'ala spominje te njihove odlike koje se tiču njihovog morala i ponašanja. Pa, Allahovi poslanici i vjerovjesnici bili su najbogobojazniji ljudi, oni koji su najviše strahovali od Allaha subhanahu wa ta'ala, najviše se bojali njega. Zašto? Zato što su najviše i poznavali svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, od svih drugih ljudi. Allah subhanahu wa ta'ala prejasno je rekao u suri Fatir, innama jahša Allahe min ibadihi al-ulema. Doista Allaha subhanahu wa ta'ala istinskim strahom boje se samo učeni ljudi. Allaha subhanahu wa ta'ala najviše se boje učeni ljudi, a zasigurno najveće znanje iz vjere, naročito Allahu subhanahu wa ta'ala, imali su Allahovi poslanici i vjerovjesnici. Zato su se oni najviše i bojali Allaha subhanahu wa ta'ala. Najviše strahovali od njega. Ukoliko bi se i desilo da nešto pogriješe, i straha od Allaha subhanahu wa ta'ala, iz tog ogromnog, velikog straha od Allaha subhanahu wa ta'ala, pribjegavali bi odmah pokajanju, taubi, kajali se za taj svoj grijeh, odazivali se Allahove subhanahu wa ta'ala naredbi i slično. Pa poslušajmo kakvi su bili neki od njih. Šta Allah subhanahu wa ta'ala kaže o njima i njihovom strahopoštovanju, njihovom strahu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa tako Adem, alihi salatu wasalam, kada je u džennetu učinio ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio,
kada je kušao plodove sa zabranjenog stabla. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje nakon toga kada su ogriješili da ih je Allah subhanahu wa ta'ala dozvao. Pa kaže: وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَ الشَّجَرَ وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ شَيْطَانَ لَكُمَا عَدُوُ مُبِينَ. Nakon toga njihov gospodar, dakle Adema i Havu, njihov gospodar je dozvao i rekao: zar vam nisam zabranio to stablo? I zar vam nisam rekao da vam je šeitan otvoreni neprijatelj, da će vas šeitan navoditi na grijeh? Zato nemojte se približavati tom stablu. Zar vam to nisam rekao? Dalje kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Araf, spominje riječi Adama i njegove supruge Havi. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Rekli su: gospodaru naš, mi smo sebi učinili nasilje. Mi smo se ogriješili, učinili smo nepravdu, učinili smo nasilje sebi, pa ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, doista mi ćemo biti od stradalnika. Subhanallah. Dakle, pogledajmo kako se brzo kaju za svoj grijeh. Vraćaju se Allahu subhanahu wa ta'ala iz poznavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, iz straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. Gospodaru naš, mi smo učinili nasilje sebi. Mi smo se ogriješili. Ako nam ti ne oprostiš taj grijeh i ako nam se ne smiluješ, doista mi ćemo biti od stradalnika. Nuh, alihi salatu wasalam, kada je tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala da spasi njegovog sina, kada je bio sveopći potop, da spasi njegovog sina, jer je on od njega, od njegovog roda, od njegove porodice, njegov potomak, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَنَادَا نُوحُ رَبَّهُ فَقَالَ رَبِّ إِنَّ بْنِي مِنْ أَهْلِي وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقِّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ. Kada je Nuh dozvao svoga gospodara i rekao: o gospodaru moj, doista je sin moj od mene, moj potomak iz moje porodice, a doista je tvoje obećanje istinito da ćeš spasiti moju porodicu i ti si gospodaru od svih mudrih najmudriji. Nakon toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala: qala ya Nuhu innahu lejse min ahlik. Rekao je Allah subhanahu wa ta'ala: o Nuhu, on nije od tebe. Innahu amalun ghayru salih. On je činio zla djela. On je činio loša djela. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Zato nemoj da me pitaš i nemoj da me moliš za ono o čemu ti ne znaš, o čemu ti nemaš znanja. Ja te savjetujem, o Nuhu, da ne budeš od neuki, da ne budeš od neznalica. Allah subhanahu wa ta'ala obraća se na ovakav način Nuhu. Kada je Nuh tražio da se spasi njegov sin koji je bio nevjernik, ali je bio od njega, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala savjetuje i kaže: on nije od tebe. Najčvršća veza jeste imanska veza. On nije od tebe, on čini zla djela, on je činio zla djela. Kako nakon toga ponašao se Nuh alaihi salatu wasalam? Je li se protivio Allahovoj odredbi, Allahovoj naredbi? Ne. Rekao je, tragajući za Allahovim subhanahu wa ta'ala zadovoljstvom, rekao je: qala rabbi, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum min al-khasirin. Gospodaru, ja ti se utječem da te molim, da tražim od tebe ono o čemu ja nemam znanja, i gospodaru, ako mi ti ne oprostiš i ne smiluješ mi se, doista ću ja biti od stradalnika. Slično kao što je rekao i Adem alejhi salatu vesselam. Zunnun, Yunus alejhi salatu wasalam, nakon što se naljutio na svoj narod, rasrdio se na svoj narod i otišao od svog naroda, napustio svoj narod bez dozvole Allaha subhanahu wa ta'ala, pa Allah subhanahu wa ta'ala govori o tome šta se desilo. Da je Yunus alejhi salatu wasalam mislio da ga Allah subhanahu wa ta'ala neće kazniti za to i slično, pa nakon što ga je Allah kaznio, dao da ga riba proguta, Zunnun, Yunus alaihi salatu wasalam, shvatio je da je pogriješio, pa je zavapio svome gospodaru i zatražio oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, priznao sebi nasilje, da on je taj koji je pogriješio. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَلَّا نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. I Zunnun, kada je otišao srdit, misleći da mi nismo u stanju da ga kaznimo zbog to,
da ga pronađemo i da ga kaznimo. Pa je nakon toga, kada je bio kažnjen u tminama, zavapio La ilaha illa ent. Nema istinskog Boga osim tebe, gospodaru. Inni kuntu minal zalimin. Ja sam taj koji je učinio nasilje, koji je učinio nepravdu, koji se ogriješio o sebi. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala na drugom mjestu u svojoj knjizi: فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Da on nije bio od onih koji mnogo spominju Allaha subhanahu wa ta'ala, koji se mnogo sjećaju Allaha subhanahu wa ta'ala, kome Allah subhanahu wa ta'ala na um, on bi ostao u toj ribi, u tom kitu do dana proživljenja. Musa alaihi salatu wasalam, nakon što je udario čovjeka i ubio ga od jednog udarca i priznao da je to šejtansko djelo, pokajao se Allahu subhanahu wa ta'ala, pokajao se za taj grijeh, za to nasilje koje je učinio, tu nepravdu, pa je rekao: قَالَ رَبِّ إِنِّي ظَلَمْتُ نَفْسِي فَغْفِرْ لِي فَغْفَرَ لَهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Rekao je: gospodaru, ja sam učinio nasilje sebi, pa mi je oprosti, pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala i oprosti, jer je doista Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji mnogo prašta i onaj koji je milostiv. I Davud alihi salatu wasalam, slično kao i njegovi prethodnici, braća, vjerovjesnici i poslanici, kada je pogriješio u presudi, shvatio je da je pogriješio, da je stavljen na kušnju, pa je zatražio od Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što kaže Jalla wa'ala, فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابُ. On je zatražio oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, pao mu na seždu i istinski se vratio svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, vjerovjesnici i poslanici, od njihovog ahlaka, od njihovog morala jeste da su se najviše bojali Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada bi počinili grijeh, kada bi se ogriješili, učinili nepravdu, nasilje, iako je to bilo vrlo rijetko, ali kada se to desilo, odmah su se vraćali Allahu subhanahu wa ta'ala, kajali su se za taj svoj prijestup, za taj svoj grijeh. Zatim, vjerovjesnici, poslanici imali su najljepše ponašanje prema Allahu subhanahu wa ta'ala, imali su najljepši način obhođenja sa Allahom subhanahu wa ta'ala, na najljepši način obraćali su se svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa, kao dokaz tome jeste i primjer Isa alihi salatu wasalam. Isa alihi salatu wasalam, kako se spominje u Kur'an i Kerimu, sutra na sudnjem danu Allah subhanahu wa ta'ala će upitati Isa alihi salatu wasalam: o Isa, jesi li ti tražio od ljudi da tebe i tvoju majku uzmu za Boga mimo mene? Kao što Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri Al-Maide, pa kaže: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min duni Allah, jesi li ti rekao ljudima uzmite mene i moju majku za dva boga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, kako će se obrati? Hoće li reći: ne, nisam im to govorio, oni su slagali na mene i slično? Ne, već kaže Allah subhanahu wa ta'ala, spominje njegove riječi pune edeba, pune poštovanja Allaha subhanahu wa ta'ala, reći će: kale subhanek, reći će: neka si slavljen ti, gospodaru, neka si ti daleko od svake manjkavosti. Ma yakunu li an aqule ma lejse li bi haq. Nije meni priličilo da govorim ono što ne znam. Meni nije priličilo da govorim neistinu. Meni nije priličilo da pozivam ljude u nešto što nije istina. In kuntu kultuhu faqad alimte. Ako sam ja to rekao, pa ti to najbolje znaš. Ti najbolje znaš. Ta'lemu ma fi nefsi, wala a'lemu ma fi nefsik. Ti dobro znaš šta se nalazilo u meni, šta sam ja poznavao, a ja ne znam ono što ti, gospodaru, poznaješ. Inneke ente allamul gujub. Doista ti poznaješ dobro ono neviđeno, ono, dakle, nepoznato, gajb, nepoznati, nevidljivi svijet, ti to, gospodaru, najbolje poznaješ. Pa dakle, vidimo kako će Isa, alihi salatu, sam na sudnjem danu, da odgovori Allahu subhanahu wa ta'ala: neka si slavljen, gospodaru, ti si daleko od svake manjkavosti, meni ne priliči, nije mi priličilo da govorim ono što ne znam, da govorim neistinu, da pozivam ljude u neistinu. Ako sam to rekao, ti to najbolje znaš, gospodaru. Ti znaš ono što ja znam, a ja ne znam ono što ti znaš, gospodaru, ti si onaj koji poznaje dobro nepoznati nevidljivi svijet. Jedini ti, gospodaru naš. Zatim, vjerovjesnici i poslanici nikada se nisu svetili radi sebe,
nikada se nisu svetili radi sebe, nikada ni na koga nisu digli ruku radi sebe, nisu se rasrdili, naljutili radi sebe, već bi se srdili, ljutili, dizali ruku, samo onda kada bi se kršile Allahove naredbe, kada bi se rušile, omalovažavale Allahove svetinje, kada bi se prelazile Allahove granice. Pa tako Jakub, alihi salatu wasalam, kada je saznao šta su njegovi sinovi uradili s njegova dva sina, sa Jusufa i Benjamina, i kada su to oni i priznali, je li ih kaznio, je li se rasrdio na njih? Ne, već je rekao, kada su zatražili od svoga oca, dakle oni, sinovi, kada su zatražili oprosta, da im oprosti za te njihove prijestupe, oni su priznali grijeh, da su pogriješili. Kada se na kraju obistinilo da su doista pogriješili i da je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao Jusufa nad njima, podario mu vlast, podario mu poseban položaj, ugled, daleko veći od njihovog, i kada su to priznali Allahu subhanahu wa ta'ala, priznali svome babi Jakubu i zatražili od njega oprost, i zatražili od njega da se zauzima kod Allaha subhanahu wa ta'ala da im bude oprošteno, Jakub alihi salatu wasalam i zatražio je od Allaha subhanahu wa ta'ala oprosta. Nije se srdio, nije se svetio. To što nisu poštovali njegove naredbe, to što je on tražio da čuvaju Jusufa, da čuvaju mlađeg također sina Benjamina, ogriješili se od te njegove riječi, pronevjerili ih, nisu čuvali svoju braću, pa se desilo s njima što se desilo i kasnije se obistinilo, zasigurno da su pogriješili. Jakub alihi salatu wasalam nije ih korio, nije se srdio na njih, nije ih psovao i slično, nije negodovao, nije digao ruku na njih, već je digao svoje ruke Allahu subhanahu wa ta'ala da traži od njega oprosta, oprosta za njih. Rekao je, qale saufe estagfiru lakum rabbi innahu huval ghafur rahim. Rekao je, ja ću tražiti, moliti svoga gospodara da vam oprosti. Saufe estagfiru lakum rabbi. Ja ću za vas tražiti oprosta kod svoga gospodara, jer je doista on onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv. U arapskom jeziku postoje dva načina za iskazivanje budućnosti, za pravljenje budućnosti, za ono što će se činiti u budućnosti. Sa prefiksom saufe i se. Dakle, na glagolu u sadašnjem vremenu dodaje se ili saufe ili se. Kažu, ukoliko se radi o bliskoj budućnosti, dodaje se. A ukoliko se radi o daljoj, dakle ne čini se odmah, već se kasnije to učiniti, onda se dodaje seufe. Pa vidimo ovdje da je Jakub alihi salatu sam rekao seufe estagfiru lekum rabbi. Nije rekao se estagfiru lekum rabbi. Sada ću odmah podignuti ruke i tražiti oprosta za vas kod svoga gospodara. Jel time želio da im naudi? Da im se na takav način sveti? Ne. Subhanallah, nije to od vjerovjesničkog morala i karaktera, ponašanja, obhođenja. Zašto je rekao saufe estagfiru lakum rabbi? Ja ću tražiti oprosta za vas. Doslovan prijevod, kasnije ću ja tražiti oprosta za vas. Kada je tražio oprosta? Zašto nije odmah tražio? Kaže se da je odgodio traženje oprosta do pred zoru. Dakle, te iste noći, ali pred zoru. Nije odmah tražio oprosta za svoje sinove od Allaha subhanahu wa ta'ala, već je odgodio do pred samu zoru. Zašto? Zato što se tada Allah subhanahu wa ta'ala zasigurno odaziva dovi zahtjevu onoga komu se obraća. Subhanallah, pogledajte. On je opet želio, Jakub alihi salatu salam, želio je maksimalno dobro svojim sinovima, ma šta oni uradili. S njim. Zatim, Jusuf alihi salatu wasalam također, šta se sve desilo, šta je sve doživio od svoje braće? Bacili su ga u bunar. Zatim, iz bunara su ga izvadili ljudi, prodali ga kao roba. Zatim je došao na dvor, bio sluga. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala dao mu je počasno mjesto na tom dvoru. Prošao kroz mnoga iskušenja i na tom dvoru također iskušenje žena doživio i slično. Sebeb
Povod, razlog svega toga bila su njegova braća koja ga nisu čuvala. Nisu ispoštovali naredbu svoga oca Jakuba, već su ga bacili. Htjeli su da mu naude, jer je smatrali su Jakub alejhiselam više volio njega Jusufa od ostale braće, pa su željeli srce svoga oca za sebe. Željeli su na takav način da njihov otac Jakub zavoli više njih, pa su htjeli da se kotarišu, da dakle od sebe otklonu Jusufa, da ga udalje od svoga oca Jakuba, kako bi on volio više njih, pa su ga bacili u bunar. Kasnije Jusuf alejhi salatu vesselam, kada je Allah subhanahu wa ta'ala dao mu počasno mjesto, pa kada mu je također doveo i njegovog brata Benjamina u dvor, kasnije kada se sastavio sa svojom braćom i sa svojim roditeljima i kada je priznao da je on Jusuf doista, onaj koji ih je godinama pomagao u godinama gladi, suši, kada nisu imali šta da jedu, pa su dolazili na taj dvor, na njegova vrata, a on je bio zadužen za riznice, za hranu, pa im je davao od sebe, godinama ih pomagao i nije tada htio da im prizna ko je on, o kome je riječ, ko je on, je li on njihov brat. Kasnije priznao im je, kada su oni doista obistinilo se, jeli uvjerili se da je to njihov brat. Inneke le ente Jusuf, zasigurno ti si Jusuf, je li tako? Pa je priznao da je Jusuf, ovo je moj brat Benjamin. Kada su tražili oprosta, da im oprosti za ono što se desilo, nije ih korio, nije ih grdio, nije podigao ruku na njih, nije, iako je mogao da im se osveti, tada je imao vlast, nije bio nekadašnji dječačić kojeg su bacili u bunar, imao je vlast, međutim, vjerovjesnici ne svete se radi sebe, već samo kada se krše Allahove subhanahu wa ta'ala granice. Pa je rekao Jusuf alihi salatu wasalam, la tathriba alikumul yawm, yaghfirullahu lakum, wa huwa arhamur rahimin. Vi danas nećete biti koreni, nećete biti kažnjavani, čak ni koreni. Allah će vam oprostiti jer je doista on onaj koji je najmilostiviji. Tako isto i Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, nikada se nije svetio radi sebe, svetio se samo kada bi se narušavale Allahove granice. I za njega je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adim, zasigurno ti si na najvisočijem stepenu morala. Pa se prenosi u hadisu Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala da jedne prilike hodao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, a iza njegovih leđa došao je čovjek koji je živio daleko u pustinji, koji nije poznavao način ophođenja, pogotovo sa vjerovjesnicima, pa je uzeo za ogrtač od pozadi i snažno potegnuo Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, toliko da mu se ogrtač usjekao u njegov vrat, skoro da je krv potekla. Pa kada se okrenuo Allahov poslanik alihi salacom i upitao šta želi, na takav način rekao je, daj mi od imetka kojeg ti je Allah dao. Pa se Allahov poslanik alihi salatu sam samo nasmiješio i rekao, dajte mu iz Bejtul Mala, dajte mu jel, iz imetka. Takav je bio, kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala i nazvao, o bil mu'minina raufur rahim. Bil mu'minina raufur rahim, doista je on prema vjernicima blag i milostiv. Dakle, ovo je bilo nešto iz vjerovjesničkog morala, ahlaka. Kakvi su bili vjerovjesnici? Allahu subhanahu wa ta'ala poslanici. Bili su najbogobojazniji, oni koji su najviše strahovali od Allaha subhanahu wa ta'ala, njega se najviše bojali, pribjegavali Allahu subhanahu wa ta'ala ukoliko bi počinili grijeh, vraćali bi se, jeli Allahu subhanahu wa ta'ala, zatim na poseban način bi se obhodili sa Allahom subhanahu wa ta'ala, posebne bi riječi birali u svome obhođenju sa Allahom subhanahu wa ta'ala i također spram ljudi nikada im se nisu svetili, nikada nisu dizali ruku svoju na njih, nikada ih nisu korili, grdili, samo bi to činili onda kada bi se narušavale Allahove subhanahu wa ta'ala granice. Uz Allahovu dozvolu i u našim narednim emisijama nastojat ćemo govoriti o
moralu, karakteru, ponašanju, vladanju, obhođenju Allahovih vjerovjesnika i poslanika, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da nam olakša njihovo slijedjenje. Ulaike alladine hadallah febi hudahu muqtedi. To su oni koje je Allah uputio, pa se i ti za njihovom uputom povedi. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama, živima i umrlima. Doista je Allah subhanahu wa ta'ala kadar da to učini. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allahu.